Mi smo 5. aprila stavili na uvid, odnosno nacrt dokumenta srednjoročni plan grada Pirota za period 2022-2024. i time smo faktički otpočeli javnu raspravu koja će trajati do 25. aprila. U planu je da i organizujemo skup 20. aprila i o tome ćemo naknadno obavestiti javnost, gde ćemo u velikoj sali Skupštine grada imati prilike da ukratko prezentujemo ovaj dokument zainteresovanim učesnicima i da uživo ih čujemo sugestije, komentare na ovaj dokument. Kao što ste i ranije objavili putem medija, ovaj dokument se može videti na sajtu grada, u delu, odnosno na baneru sajta grada gde je srednjoročni plan i na u ovom delu sajta faktički imate bukvalno onako, sve korake u izradi ovog dokumenta, počev od donošenja odluke o pristupanju izrade srednjoročnog plana grada koji je bio prošle godine u septembru, o odluke, odnosno rešenje o formiranju podsektorskih grupa i upravljačkog tela koji će raditi na ovom dokumentu i konačno znači i nacrt ovog dokumenta. Mi smo prošle godine usvojili plan razvoja grada i ovo je neki realno sled stvari koji se i očekivao, s obzirom da je zakonska obaveza i prema zakonu o planskom sistemu da lokalne samouprave donesu srednjoročni plan za period 3 godine. Mi smo odmah nakon usvajanja plana razvoja grada već ušli u proceduru izrade srednjoročnog plana. On se suštinski i tematski naslanja na plan razvoja grada, s tim što je mnogo detaljniji dokument, mnogo operativniji, a pre svega se odnosi na prioritetne pravce, odnosno oblasti koje smo već definisali planom razvoja grada. To su javna uprava, infrastruktura i životna sredina, privredni razvoj i unapređenje društvenih delatnosti. Mislim da je ovo dokument koji na jednom mestu sažima sve projekte, sve projektne aktivnosti, pre svega kroz mere i aktivnosti, naravno počeši od ciljeva koje su preuzeti iz planskih dokumenata kojima raspolažemo, a mi smo se pre svega rukovodili planom razvoja grada jer je to najsvežiji dokument, a i najobuhvatniji. I rekla sam da se ovaj srednjoročni plan zato i naslanja na plan razvoja grada, s tim što je u srednjoročnom planu grada sve mere i aktivnosti su mnogo detaljnije razrađene. Imamo ono što je novina i faktički po čemu se i razlikuju u odnosu na plan razvoja grada, a i na sve ostale dokumente, je što sadrži onu finansijsku konstrukciju, odnosno plan rashoda, srednjoročni okvir rashoda svih projektnih aktivnosti, odnosno sve ono što je planirano u budžetu za 2022. godinu, a i procene za 2023. i 2024. godinu. Moram da napomenem da je ovo bio jedan veoma ozbiljan proces u izradi ovog dokumenta, jer smo baš bili na jednom teškom zadatku da sažmemo sve one prioritetne aktivnosti koje ćemo realizovati u naredne 3 godine. Zato je bilo i potrebno da integrišemo sve predloge svih relevantnih institucija i organizacija koje imaju svoje predstavnike u okviru podsektorskih radnih grupa i da na taj način unesemo kroz mere i sve te aktivnosti koje oni smatraju da će biti na listi prioriteta u naredne 3 godine. Znači, početna bazna godina je 2022. godina, što se tiče finansijske konstrukcije, i ovaj dokument koji je u potpunosti usklađen sa budžetom grada, odnosno sa programskim budžetom, i s tim u vezi ono što je obuhvaćeno u budžetu grada faktički se preslikava i na srednjoročni plan grada. Novina je to što se radi procena za naredne 2 godine i ono što smo takođe uvrstili u srednjoročni plan su projektne aktivnosti koje nisu sadržane u budžetu grada jer faktički nisu ni finansirane iz budžeta grada, ali se finansiraju iz nekih drugih izvora finansiranja, kao što su donatorska sredstva, kao što su sopstveno učešće organizacije, javnih preduzeća i slično.
kao i projekte za koje postoji mogućnost da u nekom narednom periodu budu izvesno realizovani, pa smo s tim u vezi i njih obuhvatili ovim srednjoročnim planom.